Poštovani gledalci, dobrodošli na početak drugog dela meča Indija Zaječar. Odmah na početku vidimo da je trener gostiju pripremio izmenu, kao i trener domaćina Varga je napustio teren, a u igru je ušao Bosančić. Sa druge strane Simić je zamenio Kaličanina. Sve je spremno za početak drugog dela meča. Trenutni rezultati idu na neki način na ruku Indiji, sem ovog meča gde moraju da pobede. Naime, u ovom trenutku, posle prvog poluvremena, Sinđelić na svom terenu gubi od Smedereva, pa sa ovim bodom Indija preskače Sinđelić. S druge strane, potrebno je još da pobede, da ne bili preskočili i današnjeg rivala Timoka i time ostavili još dve ekipe ispod svoje pozicije, došli do 12. mesta i opstanka u ligi. Evo vidimo intervenciju igrača sa brojem 2, kapitena Đokovića, negde blizu naše komentatorske pozicije pala je lopta. Knežević u ovoj utakmici igra levog beka, iako je izraziti dešnjak. On nastupa dobro, dobro pokriva tu stranu, dobro se bori sa Ivkovićem, Dušanom Ivkovićem, neprecizan pas Kovačevića. Odlično je pokrivao Ivkovića, samo mu je u 15. minutu dozvolio da prođe i da uputi bezopasan utarac, na sreću. A vidimo i sada igrača, jedinog igrača koji je opomenut u prvom poluvremenu, to je Antvi, zbog starta nad Jovićem. Evo prvo kontakta, neuspešnog kontakta sa loptom Simića, koji je ušao u igru umesto Kaličanina. Lopta kod Simonovića. Simonović dugo lopta do Bjedova, Bjedov ne dolazi do nje. Pejić, Vujović izlazi sa loptom, pomoćnik sudije Petkovića podiže zastavicu, što je znak da je lopta napustila granice igrališta. Loptu u igru vraća Pejić, Tončić za Simonovića, Simonović ulazi u sredinu, Simonović šta će uraditi, zalama, lopta za Pejića, šansa za centaršut, Pejić centrira, neprecizno Jovanović hvata loptu. 47. minut, Indija nastavlja gde je stala na kraju prvog poluvremena. Nastavlja sa pritiskom na gol Jovanovića, za sada ovaj uspešno rešava sve situacije, uglavnom su domaći fudbaleri pretili udarcima sa distance. Ovog puta posle centaršuta ipak nisu uspeli da dođu do šanse. Đoković uzima predah, umiva se igračima iz Timoka, ovaj rezultat odgovara. Ukoliko bi Sinđelić izgubio od Smedereva, oni bi opstali u ligi, međutim, zato i polako idu ka svakoj lopti. Kapiten Đoković će ubaciti loptu u 16-terac, da li može da dobaci daleko odavde? Može. Antvi je izuzetno fizički spreman, brz, skočan igrač, na sreću bez prave prilike, bez prave pomoći u prvom delu meča. Vidimo i Pejića koji pokriva celu desnu out liniju napada Indije, fantastično igra Lemajić, evo šanse, Simonović, ipak ne, Kovačević je bio i ide sada u korner. On će ubaciti loptu u igru. Kovačević ima odličan centaršut, sada i Milošinović i Jović stižu u 16-terac, a ostaje pozadi Bosančić koji je ušao u igru. Kovačević, prebacuje se lopta na drugu stranu i jao, kako loš pokušaj. Da li je to bio Milošinović, lopta kod Ivkovića, Ivković je veoma brz i dobar dribler, a sada se ubacuje i Simić koji je ušao u igru, ipak Knežević odlično pokriva, odlični Knežević, tu je i Rade Pejić, prešao je sa desne strane, sudija svira faul za Simića, brzo izvodi to, ali neuspešno, Tončić na mestu, Kovačević odlično, Pejić se lagano vraća na svoju desnu stranu, pokrio je posle kornera i srušen je Bjedov, sudija ne svira ništa, sve samo aut za ekipu Timoka iz Zaječara, koji će izvesti Janković. Ušao Simić. Još jednom lopta za Tončića, Tončić agresivan je Cvetković. I sada sudija pušta prednost, ipak sačekao je da do lopte dođe Jović, pa tek onda prekinuo igru. Vujović nije stigao do nje, Cvetković srušen, Tončić napravio prekršaj.
Samo jedan žuti karton je viđen u prvom poluvremenu. Antvi, napadač domaćina, zbog neopreznog starta dobio je žuti karton zbog neopreznog starta nad Jovićem. Vujović će ubaciti loptu u 16 terac, tri igrača u kaznenom prostoru Inđije, ipak interveniše Simonović, vraća loptu do Vujovića, Vujović da li će iskontrolisati, hoće, lopta nije u autu. Lukić, lopta do Đokovića, da vidimo, Tončić prilazi, a tu i Bjedov, Jović lagano skida ovu loptu, još jednom neprecizan pas. Ovako su se često završavali napadi gostiju. Lopta kod Bosančića, sudija ne svira prekršaj. Ovo je obično bio prekršaj kada padnu igrači iz Zaječara. Dušan Ivković, odličan dribler, Knežević ga napada, međutim ne može mu se lako oduzeti lopta. I sudija na kraju svira još jedan faul za goste, još jednom negodovanje domaćih navijača. Stvarno, mnogo više faulova je svirano protiv igrača Indije, to jest u korist Zaječaraca, iako mnogo manje napadaju, iako su mnogo agresivniji. Sudija Petković Nemanja iz Beograda svira sve samo nedomaćinski. Simić je kod lopte, Simić koji je ušao u igru, levonog igrač, sada to primećujemo. Ubacić je loptu u 16 terac, Kovačić je jedini. Katastrofalan potez. Ne znam šta se desilo, ali ovo je bio veoma neprecizan. Stani Vuković će vratiti loptu. Stani Vuković. Proleter je rešio pitanje opstanka, on će i sledeće godine takmičiti se u ovom rangu takmičenja pošto je poveo protiv Sloge iz Kraljeva sa 2-0. Dakle, u igri ostaju još uvek Inđija Dolina, Timok i Sinđelić. Dve ekipe gledamo ovde. Sinđelić gubi 0-1 od Smedereva, a Dolina 0-0 i dalje protiv Borče. Vidjet ćemo kako će završiti ove tri utakmice, nas interesuju. Kovačević, još jedna šansa za dobar centar, Šutijović je u 16 tercu, ipak kratko je to bilo na ivicu 16 terca. Jović izbacuje loptu Lukić, lopta je kod Antvi, Antvi sam protiv tri igrača, ipak tu je Knežević, odlični Knežević. I sudija, faul Antvija svira, iako je Antvi dobio udarac u ovoj situaciji. Međutim, zaleteo se igrač Zaječaraca i naleteo je, ne znam da li, na lakat fudbalera Inđije. Ostaje na travi, izgleda da će morati da dođe do intervencije lekarske ekipe, ipak neće. Antvi gleda da li ima krvi, ipak mu nije ništa na kraju. Milašinović i Jović čekaju da sudija da znak za početak igre, naravno nije ništa Antviju. Tončić u posjedu lopte, Tončić i Jović. Tu je i Pejić i Jović, da li će uputiti dug pas? Da. Bjedov prebacuje loptu. Još jednom šansa za kontru, Ivković na Kneževića, još jednom ulazi u sredinu, pas za Antvija, lopta ide levo na Jankovića, Janković pokušaj udarca čini mi se, međutim izblokiran, Simonović je bio tu, još jednom Janković i Simonović, Vujović i Janković, još jednom lopta do Cvetkovića. Tu su tri igrača Inđije, Lemajić napada Vasiljevića, otklanja opasnost, Jović mirno do Bosančića koji se gradi i biva prefauliran. Faul je načinio Lukić, Lukić je tu da kvari igru ovako omalen, ali ga svugde ima po terenu Tončić. Tončić za Bjedova, Bjedov iza leđa Simonovića i opet se valjaju igrači iz Zaječara. Ovog puta igrači Indijana izbacuju loptu u
aut, ipak Cvetković će izgleda to učiniti, već drugi put u ovih desetak minuta. U ovih desetak minuta ostaju na travi, ne vidimo od sunca ko je to, to je Vujović ostao da leži, pridjeći će se i on, deluje da mu nije ništa, ali Timok odgovara 0-0 s obzirom da Sinđelić gubi od Smedereva, mada ne bih se previše nadao za minut, može sve da se preokrene, samim tim oni počinju da zadržavaju polako vreme. Lopta kod Jovanovića. Jovanović, da li će ispucati loptu? Da. Milašinović i Antvi, sudija ne svira prekršaj, mada je možda i bio. Bijedov je iza leđa Vasiljevića koji ispuca daleko loptu. Antvi još jednom u skoku. Međutim, samo do fudbalera Inđije, Rade Pejić, Simonović odlično, Tončić i evo opet ostaju na travi igrači Zaječara, međutim, nema više izbacivanja lopte, evo ga Knežević, Knežević po levoj strani centrira i lopta je u autu. I opet ostaje na travi jedan igrač iz Zaječara, sada već to postaje pomalo neukusno, treći put u 10 minuta, a na kraju nema ni reakcije lekarske ekipe, već jednostavno ustanu, zadrže nekih 30 sekundi igru. Evo vidimo, i ovoga puta nije ništa, možda ga je malo zakačio Jović, igrač sa brojem 7 Cvetkovića, ali ništa nije bilo strašno, što smo i videli. Aut za Kneževića, ubacuje u 16 terac, Bjedovi, Lemajić, ipak ništa, Kovačević, Bosančić, novi igrač, Lemajić, evo ga, udarac i ništa, spašava Jovanović. 57. minut, udarac glavom posle centar šuta Bosančića, ali ništa od ovoga, Jovanović je sjajno odbranio. Što se kaže, parada, odlična parada Jovanovića, u međuvremenu je izveden korner, a bit će još jedan. Naravno, Kovačević to izvodi. Kovačević, evo šanse i jao, Lemajić još jednom u roku od samo minut. Pokušava dva put glavom, oba puta, prvi put precizan, ali ga Jovanović osujetio, drugi put neprecizan udarac glavom preko gola. Još jednom Jovanović sada vraća loptu u igru, malo pre se istakao fantastičnom paradom. Tončić, odličan skok. Sada kod Jovanovićevog kolege Stani Vukovića, lopta je prešla ceo teren. Stani Vuković pušta loptu i lagano vraća na polovinu Zaječaraca. Lemajić još jednom, odličan skok, prebacuje za Bjedova. Bjedov, Lemajić je pokušao unutrašnjom, pokušao je da gađa sa nekih 25 metara, recimo da je bilo tu, može čak i više, neprecizno ovog puta. Opet lopta kod Jovanovića, opet vraća loptu u igru i ovoga puta jako neprecizno, čini mi se da će u aut, da. Dušan Ivković, brzi Dušan Ivković, nije uspeo da stigne loptu. Knežević će je vratiti u igru, ne baš ono koja je izašla, već je drugu koja stoji kod četvrtog sudije Dušana Ilića. Kovačević i Knežević kombinuju, loša intervencija Cvetkovića, tu je Bjedov. Lemajić za Simonovića, jao, kako loš udarac Simonovića. Spetljali su se Lemajić i Simonović, delić sekunde su oklevali i odmah je bio mnogo loši ishod. 59. minut. Lemajić za Simonović, još jedan neuspešan pokušaj, ali ređaju se šanse na polovini Zaječaraca. Inđija dominira terenom, možemo reći, nije sad to samo nadmoć, evo i prekršaja.
Tončić, Bosančić. Bosančić je svež, ušao je na poluvremenu, Kovačević. Kovačević diže loptu za Kneževića i Bjedova, teško mogu da stignu do lopte, međutim Savić izbacuje loptu u aut ipak. Još jedan aut za Kneževića koji bi mogao da baci ovo daleko, ipak ne, odlučuje se za Kovačevića koji loše centrira. Sat vremena igre na izmaku, 0-0, Inđija bolji rival, sve više šansi, sve više izglednijih šansi, međutim rezultat je kao i na početku meča 0-0, rezultat kojim ne mogu da budu zadovoljni, i ne samo zadovoljni, već rezultat koji ih seli u niži rang takmičenja. I da... Lopta je kod Simića, novog igrača u ekipi Timoka. Lukić, ipak Milašinović interveniše, out za Zaječarce. Prilika da saopštimo dobre vesti iz Beograda, gde Sinđelić gubi od Smedereva 0-2. 0-2, dakle, u ovom slučaju preskače Inđija ekipu. Stani Vuković pušta loptu da pada u peterac. Opasno, ali ipak ništa. Čeka se još rezultat iz Brska, iz Borče, tačnije Brsk i Dolina igraju kada bi BSK poveo, a Sinđelić ostao, izgubio od Smedereva, i ovaj rezultat bi ostavio obe ekipe u ovom rangu takmičenja. Nego da se mi vratimo na dešavanja na terenu, Simonović je iznudio još jedan korner. Inđija napada. Kovačević tamo ide i sva ova vojska iz zadnje linije. Sve su češći napad Inđije, sve više igrača u šesnaestercu, svi se ubacuju, sada se čak i Ivković povukao na nekih 15 metara, evo šanse nema i nesiguran Jovanović još jednom, međutim Jovanović staje na loptu, neće brzo da izvodi, duga lopta, Pejić. Malo slabije uposlen Pejić u drugom delu, Antvi je opet agresivan. Odlični Knežević za Lemajića, lopta preleće preko Đokovića, Lemajić gradi loptu i lopta za Inđiju, pokazuje linijski sudija. Još jednom Knežević trči ka njoj, da li će uslediti još jednom ubacivanje iz auta ili će se odlučiti za kombinaciju, izgleda da ide duga lopta iz auta, niko ne prilazi, sada tek Tončić prilazi, Knežević baca loptu, evo Bjedov izbacuje preko Pejić, da li će šutnuti, ne. Smiruje loptu, Pejić u desno, šut Pejića, kakav udarac i pored desne stative golmana Jovanovića, još jedan fantastičan udarac. Da li je Jovanović dirao loptu? Ne, samo gol out. Kakav šut Pejića, ređaju se šanse za Inđiju. Ređaju se šanse za Inđiju, Pejić još jednom, a Jovanović loše ispucava, izgleda da Jovanović i nije toliko siguran na golu, malo pre pokazao prilikom centra šuta, u prvom poluvremenu prilikom onog šuta sa centra Kovačevića, nema faula nad Simićem, Kovačević diže loptu za Bjedova, Bjedov brži, Bjedov gradi loptu, čeka nekog, uglavnom je leđima okrenut golu, Simonović za Tončića napada Simić, nema prekršaja. Kovačević, Tončić levom, ne, dodaje Tončić, ipak, da li on izbacio loptu ko Knežević. Knežević stiže sve po levoj strani, stiže Ivkovića, stiže sve ove lopte koje su izbačene, Tončić još jednom loš prijem. Antvija ne treba puštati čak ni 1-2, mnogo je brz, pravi atleta, međutim Pejić ga zaustavlja, ipak sudija svira prekršaj, bio je tu i Jović. Sudija vraća igrače Timoka nekih par metara unazad, tu je i Kovačević, da im ne dozvoli da priđu previše. Može igra da se nastavi, kaže sudija Petković, Nemanja Petković iz Beograda. Vujović je uhvatio zalet, da li će ovo biti direktan udarac na gol, ima sigurno 35 metara. Testira Stani Vukovića, neprecizan udarac,
ali zabeležit ćemo da je ovo bio udarac. U Smederevu je 0-3. Nemamo. U Beogradu Smederevo vodi protiv Siđevića sa 3-0. Evo sad ovo moraju da znaju fudbaleri. Jedan od retkih pokušaja, ja mislim samo dva pokušaja da su imali u ovoj utakmici u 15. minutu Ivković, ne mnogo precizniji udarac, ali ipak evo, vraćamo se na dešavanja aktualna terenu Inđiji, ne treba mnogo da pređe u napad, a Sinđelić definitivno gubi protiv Smedereva na svom stadionu. 0-3 za Smederevo, davljenici. Kovačević u šanci centar šut na drugom stativu, nije stigao Jović do lopte, lopta ponovo kod Kovačevića, da li će biti aut? Da, šansa malo da se smiri. Biće tu, kažem, mnogo matematičkih kombinacija novih. Lopta kod Stanivukovića, da li će dugom loptom, Jović je ostao napred. Duga lopta, da, do Lemajića, Lemajić i Đoković, ipak Đoković gradi loptu, Jović se vraća u odbranu, srce odbrane Inđije. Tu je Antvi koji remiruje, brzi Antvi. Evo ga još jednom i fantastično skače Simić, Simić je svež, sjajan start Jovića, ipak sudija svira prekršaj iako je Tončić došao do te lopte. Evo još jedne šanse za Vujovića koji je malo pre sa 30 metara, 35 pokušao da šutira. Simić je izveo jedan slobodan udarac ovde sa desne strane, ovo više odgovara levonogom igraču, međutim poslao je loptu za malo pa preko stadiona. Ovoga puta i dalje trener veruje u njegovu levicu, dopušta mu da izvede ovaj slobodan udarac oko 25 metara od gola. Simić protiv Stanivukovića i trojici igrača u živom zidu. Simić još jednom ovoga puta je uspeo ono što nije prošli put, prepucao je ne samo ogradu i gol, već i mrežu koja stoji iznad gola. Stvarno svaka mu čast za ovaj potez. Knežević. Milošinović, duga lopta, Kovačević prebacuje, evo ga Bjedov, Kovačević da li će stići na desno i nema prekršaja. Simonović, sudija ne svira faul iako je pustio prednost, ne znamo zašto sada nije dosuđen faul posle prednosti, međutim Antvi je veoma brz, Antvi brz ulazi u 16-terac, nema ni ovde prekršaja ni penala. Bosančić nije imao mnogo loptu u posedu. Sada se rasplansava igra na obe strane. Timoku odgovara nerešen rezultat, ali izgleda da pokušavaju iz kontre da napadnu i da reše definitivno status, svoj status prvoligaša. Vidjet ćemo šta će se dešavati još do kraja meča. Tončić, Kovačević se vratio na svoju polovinu da organizuje igru. Jović u stranu za Tončića. Tončić stiže do lopte. Pejić je manje u posjedu u ovom drugom poluvremenu. Simonović, Pejić je fauliran, sudija nije svirao faul, Kovačević pada, slobodan udarac, opasan će ovo biti udarac za Kovačevića, a malo pre fauliran Pejić, sudija je pustio prednost i sada će dati žuti karton, ne vidimo kome je. Mislim da igrač sa brojem 7, Cvetković, je dobio žuti karton zbog prethodnog starta nad Pejićem. Lukić ili Cvetković, nismo vidjeli, obojica su bila pored sudije. Cvetković je faulirao Pejića, pre toga dobio udarac Pejić, ustao je. Međutim, da se vratimo, opasan slobodan udarac, ovo može biti za ekipu Inđije. Kovačević odlično izvodi prekide, pokazao je to i u nekoliko prethodnih kola, odličan udarac ima. Golman gostiju je postavio pet igrača u živi zid, tu je i Jović koji je viši od njih, koji im ne dozvoljava da priđu. Kovačević protiv Jovanovića, pokušava ispod živog zida, nije uspeo.
pokušao je Lukovo, međutim od ovoga svega nije preostalo ništa, već je Milašinović dugu loptu poslati ka Joviću. Bjedovu, evo lopte, gužva je Jović, odličan u skoku, Bjedov promašuje loptu, Bjedov. Lepo se zagradio Darko Bjedov, ali je ostao je opet neko na travi, a spremaju se nove dve izmene. Treneri obe ekipe istovremeno menjaju igrače. Stanković ulazi umjesto igrača sa brojem 4 Simonovića. Umjesto igrača sa brojem 4 Simonović Miloša. U igru ulazi igrač sa brojem 13 Stanković Nikola. 70. minut, dve izmjene. Na drugoj strani ulazi igrač sa brojem 16 Milenković. Ipak još nije. Sačekat će novi prekid da naprave, da ga produže malo. Lopta kod Jovanovića. Duga lopta za Tončića, Tončić, Ivković tu, Knežević. Bosančić čeka Pejića. Pejić, udarac prečka, ne. Pejić, opasna prilika. Po desnoj strani je prošao Rade Pejić i ovoga puta spoljni deo gola je pogodio Pejić. Još jednom, nemaju sreće fudbaleri Indije. Milenković u 72. ulazi umjesto Vujovića. Daleko je bio. Vujović, nije to ni izum Timaka, ni njihov trener koji zvanično ne postoji na ovoj utakmici, međutim, kažem da... Vidjet ćemo šta će Milenković doneti u igri gostiju, verovatno, evo, žuti karton za golmana, domaćin, gostiju Jovanovića koji odugovlači sa igrom, njih deli nekih 20 minuta. Odugovlače već celo drugo poluvreme, sudija je počeo i da kažnjava za ovo odugovlačenje sa vraćanjem lopte u igru. Indija je imala inicijativu, napadala je, a vidjet ćemo, Ivković pušta loptu u aut, aut je za Indiju. Stanković baca loptu za Bjedova, Bjedov radi se, opet je leđima okrenut u golu. Lopta u autu za Zaječar. Biti ili ne biti, i za jedno i za drugo. Aut će ubaciti Đoković. Dug aut, koliko je samo skočio Antvi, ali ipak je sačekao Milašinović Simića, koji je ostao zapažen po dva nevjerovatna poteza. Uspeo je da prepuca stadion iz dva kontakta sa loptom. Iz čistih situacija, dva slobodna udarca. Lopta još jednom za Antvija, koji fantastično skače. Simić još jednom sa loptom. Pokuša kroz noge da prođe Milašinovića. Milašinović uz out liniju, lopta do Đokovića. Ipak Stanković, Bjedov čekao nekog da se ubaci. Evo ga Bosančić, međutim nije uspeo. Zaogradio ga je igrač sa brojem 7 Cvetković. Evo ga Bosančić sada tu napada i faulira igrača koji je prošao igru, Borka Milenkovića. 74. minut. Prema posljednjim informacijama, Sinđelić gubi od Smedereva i sa ovim bodom Indija obilazi tog protivnika, a drugi meč koji odlučuje njihov opstanak je BSK Borča i Dolina. Najbolje bi bilo kada bi Indija do kraja meča postigla gol i pobedila, ali i odbranila se. Lep pokušaj Simića, međutim nije imao mnogo izbora iz ove pozicije, pokušao je petom, ali nije uspeo.
Stani Vuković odmah vraća loptu u igru. Lopta kod Bjedova. Bjedov vraća za Alemajića. Alemajić nije uspeo da se zagradi. Savić interveniše. Sinđelić Smederevo 2-3. Sinđelić smanjuje na 2-3. Tako da se ponovo zahuktava borba za opstanak. Ponovo je sve neizvesno. Više nemamo sigurnih putnika osim Smedereva i Teleoptika. Alemajić se gradi, pa padaju igrači Zaječara u 16 tercu i opet koriste ovu priliku da odleže 30 sekundi na terenu, to jest u svom 16 tercu. Veselinović priprema i posljednju izmenu, Pavković bi trebao da uđe, sudeći po prethodnim utakmicama, verovatno će Bjedova zameniti. Po levoj strani prolazi novi igrač Milenković, međutim Jović ga zaustavlja, lopta i dalje nije izašla, ipak jeste. Pokazuje linijski sudija da je aut za Timo. Jović se vraća u 16 terac. Jović interveniše, jak je u skoku, Antvi je napravio faul nad Milašinovićem. Lemajić vraća loptu da se brzo izvede, a evo izmene, najavljeni Pavković ulazi ne umjesto Bjedova, već umjesto Kneževića, sada će verovatno Stanković zauzeti njegovo mjesto, levog beka. 76. minut, Pavković ima 15 minuta za da pokaže šta ume i da eventualno postigne gol. Visokih napadača. Lopta kod Kovačevića. Kovačević stiže u loptu. Odličan centar šut, evo šanse. Lemajić pored gola, Lemajić. Još jedan pokušaj glavom i još jednom Lemajić pored gola, neprecizan. Što bi se reklo, sportska fortuna mu nije naklonjena danas. Imao je odličan šut, pamtimo, iz 58. minuta, sada već je to vreme leti, kada je Jovanović odlično intervenisao. Još jednom Lemajić i sada nije uspeo da zadrži loptu, ipak Bjedov dribla, spoljnom šalje loptu do Kovačevića, Kovačević ipak zaustavljen, Kovačević, Stanković svež, kupio u loptu. Sveži Agilan, Knežević je odlično odigrao, međutim se umorio. Lopta. Bjedov, Stanković, Pavković, ipak Pavković je zaustavljen. Tomčić. Čisti se lopta, Milošinović još jedno. Salopta. Stanković za Pavkovića, Pavković u 16 tercu još jednom zaustavljen. Đoković izbija loptu, Antvi u skoku sa Jovićem, nema šansu, Pejić pokreće novi napad, ubacuje loptu, evo ga Bjedov, za ko je to tamo, da li je to Simonović, ne, Bosančić vraća za Pejića, Pejić ulazi u 16 terac, vraća, ne, ipak centašut, Lemajić nije došao do lopte, Tomčić još jednom. Stanković. Veoma loš centar šut. 78. minut je upravo istekao, ali šta rade igrači Timoka, po ko zna koji put se nalaze na zelenom tepihu u Inđiji. Po ko zna koji put kradu, da tako kažemo, vreme. Pauza da dođu do daha, kako igrači Timoka, tako i igrači Indije koji su u zamahu trenutno. Pre svega 2 minuta videli smo odličan udarac Lemajića koji je završio pored gola. Još jednom je Jovanović bio savladan, odgledao je samo tu loptu gde završava. Antvi nije fauliran ovoga puta, Kovačević dugu loptu šalje za Pavkovića, nema ofsajda. Pavković se gradi sa Đokovićem, ali ostavlja loptu iza sebe, nije uspeo da je zadrži. Đoković još jednom duga lopta i Antvi nije otkuda doleće, kupi loptu,
dodaje do Ivkovića koji je odličan dribler. Out, out za fudbalere Indije. Antvi je naučio srpski da dobaci nešto Ivkoviću. Tomčić, Kovačević, da li ima snage? Kovačević u prostor, Papović, Kovačević, da li je fauliran sudija? Ne svira faul, iako je faul bio evidentan, sada već možemo da kažemo šta sada radi tamo, da li je to Đoković ili Lukić, ne vidimo od sunca. Out, još jednom out za fudbalere Indije. Ponovo će Stanković ubaciti loptu, Kovačević, Stanković. Stanković je, Tončić napada Simića. Pejić tamo na desnoj strani zaustavlja Veselinovića, Milenkovića, izvinjavam se. Antvi još jednom sa loptom, ovoga puta faul. Ovo malo pre nije bio faul za Indiju. Sada Sinđelić Smederevo dolazi do preokreta 3-3. Sada to dodatno komplikuje situaciju. Indija jednostavno mora da pobedi u ovom meču. Jović, Kovačević, Bosančić, Pejić, Tomčić, Kovačević. Još jednom Kovačević. Milašinović. Jović prima loptu. Da vidimo Tomčić, Indija mora da pobedi, jasno je u ovom meču. Evo Tomčić ulazi u 16-terac, beži mu lopta, što koristi Vasiljević, interveniše. Nećemo pratiti više rezultate ostalih mečeva, jasno je da Indija sada mora da pobedi. Gosti vrše i treću izmenu, mesto Ivkovića ulazi u igru igrač sa brojem 15, Joković. U igru ulazi igrač sa brojem 15, Joković Stefan. Joković u igri, Ivković izlazi lagano i brže nego što se to očekuje. Ostaje u napadu Joković. Evo centar šuta, gol! Ne, sa gol linije izbacuje Savić. Nismo videli u ovoj gužvi ko je pokušao, da li je to bio Bjedov ili Lemajić, ali sa gol crte Savić je bio dovoljno oprezan. Evo još jedne šanse. Kovačević je dešnjak i desnom, evo šanse. Offside je, Jović je ostao u offside-u. Jović je ostao u offside-u, odmah su reagovale sudije. Delo je da je bio očigledan offside, pošto se ni ne žale igrači, fudbaleri Indije. 83. minut, poništen gol. Meni deluje da je to bilo regularno. Stanković pokreće novi napad Indije. Duga lopta ide na Lemajića. Lemajić dolazi do nje. Lemajić desno do Pejića. Rade Pejić ima snage više od igrača Milenkovića koji je tek ušao u igru, da kažemo, pre nekih desetak minuta. Rade Pejić, celo meč trči, nestaje. Još jedna šansa za Kovačevića. Posle prethodne gužve u 16-tercu smo videli veliku šansu posle koje je Savić izbacio loptu sa gol linije. Prebacuje loptu. Jović, sudija ne svira ništa, iako je očigledna opasna igra bila u 16-tercu. Ovo je bilo veoma očigledno, ali Petković ne sudi ništa. Svega gol out za fudbalere Timoka i Zaječara. Pozdrav
ja ne znam kakav odnos imaju Dolina i Sinđelić. Antvi napada, zaustavlja ga na trenutak Stanković, Antvi dalje, ipak dvojica igrača uspeva da ga zaustave, lopta do Simića, Simić dribla, Bosančić ne stiže do lopte, ali Lukić je stigao samo da vrati loptu na levu stranu, centar šut, ipak Jović ne može to pored njega, Kovačević i Antvi, Antvi pravi faul. Antvi agresivno ulazi u svaki duel, u svaki skok. U 15. minutu, u 14. minutu je dobio žuti karton, od tada je malo prezniji. Sve su to lagani faulovi koje pravi, sitni što se kažu. Pejić u još jednom svom trku, neverovatni Pejić, koliko samo snage ima, 85. minut, on trči kao da je peti ovoga puta. Sveži Milenković jedva stiže da ga zaustavi. Bosančić. Bosančić levom centrira. Lemajić pušta loptu. Pavković. Lopta sada od jednog igrača. Timo podlazi u korner. Nova šansa za Kovačevića. Osmi korner za fudbalere Indije. Kovačević još jednom u uglu, još jednom u desnom uglu. Vidjet ćemo šta će biti. Kovačević, dobar centar šut, evo šanse i pored gola upućuje loptu, sam je bio i neometan. Milašinović, štoper domaćina, pokušao je glavom, bio je neometan, međutim šalje loptu tik pored gola, nažalost. Bsk je poveo 1-0, Bsk je poveo 1-0. Međutim, Sinđelić preokreće protiv Smedereva 3-0, iako je Smederevo... Smederevo je vodilo 0-3, međutim Bsk sada, da kažemo, odrađuje posao. Bude naklonjen Inđiji u ovim trenucima. Sad je evo šanse za jednom nogom u drugoj ligi, u srpskoj ligi. Tomčić pokreće novi napad. Inđija u novom napadu. Kovačević. Kovačević za... Da li je to bio Pavković, Pejić, Pejić, da li ima i dalje snage, još jednom će iznuditi korner, ne, ipak samo aut ovaj put, još jedan opasan aut, Pejić. Gde je lopta, nema lopte, evo ga, Pejić, da li će ubaciti, ipak pritrčava Milašinović da ubaci taj aut. Milašinović... Sudija sada opominje nekog sa klupe Inđije. Nije mu bilo teško da dotrči dijagonalu, ne znamo šta se sada dešava. Jedan od trenera je usranjen sa klupe, seli se na tribine, ne vidimo o kome je reč. Milašinović čeka da baci aut, malo je odahnuo, 88. minut, Milašinović baca nisko, Pejić, da li će udariti, šuti, ovo, loše, visoko, ovo će Jovanović verovatno, ipak ne, Jovanović boksuje u aut, još jedan aut, da li će Stanković baciti dalje od Milašinovića, hoće, lopta leti preko i još jedan pokušaj, ovo je bio Pavković u 88. minutu. Ko zna koji udarac i ko zna koji put preko prečke lopta završava. Sudija sada daje žuti karton, to će Đoković kapiten dobiti. Pazio se golman Jovanović koji je otrčao po loptu. U 89. minutu žuti karton Đoković. Opet zbog odugovlačenja, čuli su rezultate. Sinđelić nevjerovatnim preokretom protiv Smederava od 0-3 do 4-3. Međutim, Bsk protiv Doline je poveo 1-0, što ide na ruku Inđiji. Inđiji je potreban gol. Inđiji je potreban gol. 89. minut polako ističe. Jović je intervenisao. Evo lopte kod Pavkovića. Ne, ipak Bijedov je to bio, u svakom slučaju nije zadržao loptu, a kao i Pejić sa druge strane,
tako i Ian Twi ima snage da trči, da skače, nevjerovatan je, nevjerovatno pripremljen Ian Twi. Timoku odgovara rezultat, još jednom Simić prilazi da izvede prekid, iako se dva puta nije proslavio. Simić pritrčava mu tu Lukić, kratka kombinacija pod korner zastavice, seo je na loptu, sudija ne svira opstrukciju, lopta odlazi od Lukića u gol out. Sudija ne svira faul u ovakvim situacijama, druga lopta će uslediti Stani Vukovića, ističe pola minute, ostalo do kraja 90. Nema prekršaj, ipak ima prekršaj nad Lemajićem, Cvetković je napravio taj faul. Ostalo nam je još svega nadoknada vremena, 15 sekundi do te nadoknade. Dušan Ilić je pripremio broj na semaforu, a sada ćemo vidjeti uskoro koliko je to, koliko će biti nadoknade. Cvetković je tu, svi su igrači u 16-tercu Timoka. 5 minuta, Cvetković i Antvi još jednom fantastičan u skoku. Jedina dvojica koja nisu u 16-tercu su Joković i Pejić. Milašinović baca aut. Jović 1-0! Jović za opstanak! Fantastično je aut bacio, čini mi se Milašinović. Jović još jednom pokazao kakav je skakač. Oduševljenje na tribinama, oduševljenje među komentatorima, među novinarima. 1-0, od sada ne zavisimo toliko od ostalih rezultata, pogotovo zato što Borča u Borči ide rezultat na ruku, Dolina vodi, Dolina gubi 1-0 od Borče. Inđija sa ova tri boda dolazi do 37, Timok ostaje na 34, Dolina ostaje na 34, a Sinđelić sa Inđijom ostaje u ligi. Fantastičan udarac glavom, fantastično se izborio Jović u 90. minutu. Čeka se nastavak meča, konsultacije sa stručnim štabom, Kovačević kapitan, šta treba se radi, sa druge strane pokazuju da treba da se krene u akciju, svi treba da krenu napad. Sudija sada daje žuti karton Stankoviću. Ne znam šta treba da se desi, nevjerovatan preokret kao Sinđelić što je načinio protiv Smedereva da bi Dolina opstala u ligi. Mada, vidjet ćemo, hajde da ovaj meč završi sada, svi igrači Inđije se vraćaju nazad, Pavković vrši pressing, duga lopta, ostalo je sve, ne znamo još tačno koliko. I evo povrede sada, Lemajić radi ono što su igrači Timoka radili ceo meč. Mada Grč je sada u pitanju. Nema još dozvole da lekarska ekipa uđe u teren, Grč je u pitanju. Koliko je proteklo trenutnih 5 minuta, lekari i Prodanović Nedeljko i Nikolić Radomir ulaze u teren da pomognu Lemajiću. Lemajić polako ustaje, izgleda je Grč prošao, vidjet ćemo, ostalo još svega, ne znamo tačno koliko će sudija produžiti nadoknadu, pošto na samom početku je Jović postigao gol. 1-0 za Inđiju na samom kraju, da li je ovo još jedan triler u režiji Inđičana, opstanak u posljednjem minutu, imali nešto lepše, a i zaslužili su igrama u drugom delu sezone. Lemajić je spreman za povratak. Out za Đokovića, da li će Đoković baciti daleko, ipak gužva tamo u 16-tercu. Velika gužva u terenu, sada se zadržavaju igrači sa klupe da ne uđu, da ne eskalira ovaj sukob. Bjedov je jedan od glavnih tu, međutim svi su igrači umešani, čini mi se. A Bjedov, i Pakovačević i Bjedov dobijaju žuti karton. Sigurno je 5 minuta vremena prošlo otkako je istekao 90. minut, ali
nije se mnogo igralo posle toga. Nije se mnogo posle toga igralo. Kovačević je jedini na ivici 16-terca, svi ostali su u 16-tercu. Jović još jednom fantastičan skok, a sada i Bjedov. Prebacuje loptu Kovačevića, trči Bosančić, Bosančić je svež, istočavaju na golmana, zašto? Jovanović je usamljen, offside. Bosančić ispucava loptu, sada je još jedna lopta u igri. Antvi izbacuje loptu iz... Šta se sada ovdje dešava na drugoj strani? Još neko će dobiti crveni karton, čini mi se, sa klupe. Nemamo rezultate sa ostalih mečeva i ne interesuje nas mnogo dok Inđija ne završi ovaj meč. Odužilo se ovih 5 minuta nadoknade. Ne znamo da li su meč završili Brski i Dolina. Čekamo informacije, u tom slučaju već bi mogli polako da počnemo da slavimo, ali da sačekamo i ovdje kraj, da kažemo nadoknade vremena, najbolje bi bilo tako neko. I sa klupe Timoka dobio crveni karton, kao i Miroslav Blanuša. Da li će ostati neko na klupi? Da li će neko ostati na klupi Inđije? Trebalo bi sada meč da se nastavi... Sada malo nemili, da kažemo nemilih scena, nema ovdje pretjerano mnogo fudbala u prethodnih 7-8 minuta. Nadoknada od 5 minuta je davno istekla, ali sudija Petković će sigurno produžiti još za 3 minuta po mojoj slobodnoj proceni. Đoković još jednom bacuje, ovog puta nogom loptu sa centra igrališta. Još jednom opominje crveni karton za igrača sa brojem 15, ako se ne varam, u ekipi Doline, Joković, koji je ušao u kasnije u 80. minutu, ako se ne varam, ili 72. Joković izlazi. I dalje nema nastavka od meča. Petković daje znak za nastavak meča. Đoković, duga lopta, izbija loptu, Lemajić trči za njom, aut je. I sudija svira kraj, sudija svira kraj. Inđija je po svemu sudeći ostala u ligi. Dolina je izgubila od Brske 1-0, a Inđija s pobedom u 90. minutu. Slavlje može da počne na gradskom stadionu u Inđiji. Gledali ste snimak utakmice, odlučujuće utakmice 30. kola prve lige Srbije za fudbalere. Inđija je ostala u ligi golom Jovića u 90. minutu. Timok se seli u niži rang kao i Dolina. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili uz radio televiziju Inđije. Ostanite i dalje uz naš program.